E ovako, da, stigla nam i fotografija od trše, vrlo zanimlje, podelit ćemo je nešto kasnije sa vama. Skreno je pažnju na duhovit način na jedan problem koji takođe u Nišu treba da rešavamo. Naime, šetrujući pored tvrđave zapazio je da, boga mi, bede mi u jednom delu tvrđave nimalo nisu sjajni i da je vreme da i tvrđava, Niška tvrđava, odnosno bede mi, dožive neku rekonstrukciju. O tom potom, hvala. Šaljite fotografije, ovaj, bit će i, i, i poklona za, za, za one uh, koji pošalju najoriginalnije fotografije. To ćemo da se dogovorimo od ponedjeljka Bože zdravlje, da tako, u jednom konkursu nije ništa novo, to smo činili ranije, ono knjige, a to nam je nekako najdraže. Tema koju sam najavi održanju u Beogradu, važan skup, gde se govorilo između ostalog i upravljanju komunalnog otpada, o ovoj problematici, ali i mi u Nišu imamo dosta vrlo aktuelnih komunalnih tema. Jedno od njih su i psi lutalice, ali pre toga da se osanemo na ovaj sastanak i da čujemo od Bratislava Vučkovića, gradskog većnika, šta ima novo kad je reč o komunalnoj delatnosti. Dobro jutro i dobrodošli, Bato. Dobro jutro, hvala na pozivu. Kakve situacije u Nišu po pitanju, ajde kažemo, komunalija, zimska Komunalni služba, vredan. postrojili su se svi i ovi koji će održavati puteve u regionu, Medijana je to učinila ranije, pojačan vozni park, 44 divlje deponije, ono, raščišćavamo pri kraju svaki dan još desetak nekih novih, držimo stanje pod kontrolom, ono što pa, bi se rekao. Ja mislim da je stanje pod kontrolom, međutim, Ono što svakako treba da brine, evo sad pomenu ste te 44 deponije, odakle, ko ih pravi? Pa mi ih pravimo. Prema tome mislim da tu treba pojačiti samo nadzor i jednostavno, evo jutro dolazeći do vaših studija, ispred mene ide jedna konjska zaprega, što zaista je nedopustivo da u gradu, u gradu kakav je niš, postoji još uvek takav način prevoza i te saobraćene komunikacije. Daleko od toga da ja želim, znači upravo ti sakupljači, sakupljači, kundarnih sirovina, su možda i tvorci tih divljih deponija na koje dajemo silne, silne novce. E, mislim da to može veoma, veoma lako da se reši. Jednostavno da i ti ljudi budu u nekom socijalnom statusu, razumete, obzirom da oni zadružavaju neko. Zašto ovo počinjem priču baš ovim? Zato što mi ste to malo čas desilo dolazeći ovde. Znate da, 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 da sa onom gomilom otpada čovek na onim karucama uh, vozi to smeće negde, da li će ga odložiti negde i napraviti divlju deponiju ili će odve, odvesti do nekog reciklera, to je sada pitanje, ali jednostavno nameće se to pitanje da taj problem moramo da rešimo bez uh, ugrožavanja prava tih ljudi koji imaju, uh, to je i njihov izvor, izvor izvor prihoda. Za neki stvari smo definitivno nepopravljivi. Pa evo, ja jutro sijem jedno zapažnje, svakog jutra prolazim pored starog groblja, istočna kapija starog groblja, dakle, i tu je 3-4 kontejnera. Pored onih tri kontejnera. Da, je evo i jutro, ja, evo i jutro snabacano, ja ne znam šta, vidu se da. jedan stari kofer dakle, i vidu se ono gominu. Tu je nepopravljivo, to... to je, je čitavu gleta nas pravi, tu se baca džubre, da li je to navika da se tu baca i, i da, li ste, da li znaju, kaže, ako ne, danas, sutra doći iz Medijane da, očistići. I to zato... se ponavlja čitavog leta. Tako, i novac, veliki novac nam upravo odlazi na to mesto. 3 do 5 da miliona da, da dinara godišnje. Tako je i to u ovih posljednjih par godina nešto manje se novce izdvaja za tu namenu, obzirom da je ranije smo davali po 20 miliona, obzirom da je stanje bilo, bilo da tako kažem, još kritičnije. Da se vratimo na ovu temu, ovog skupa koji, Ile, je koji je definisao, to je Udruženje komunalnih preduzeća Srbija, ASVA. Ovog puta smo imali zaista jednu divnu priliku da čujemo ovaj, iskustva nekih drugih zemalja koji su, hajde da tako kažem, na nekom višem stepenu odgovornosti kada je u pitanju zaštita životne sredine. Tu pre, pre svega mislim na Švedsku, obzirom da je učešće na toj konferenciji ASVE ja uzeo i švedski ambasador i prenoseći iskustva švedske i njihovu želju, izraženu želju da pomognu upravo nama komunalcima u rešavanju nekih problema. Ja moram da istaknem svoje jedno pa da tako kažem, blago razočarenje, obzirom da smo posljed za godina mi komunalci uopšte dobili posebno ministarstvo, ministarstvo zaštite životne sredine, koje je trebalo u ovom nekom prethodnom periodu da da neke smernice i odrednice kako upravljati otpadom, gde ići. Nažalost, to se nije toliko desilo u tom možda očekivanom obimu kao što, kao što je moja želja bila da se to desi obzirom da u nekom prethodnom periodu komunalce, odnosno životnu sredinu, su vezivali za neka druga ministarstva. Pa je bilo nadležno ministarstvo poljoprivrede, ministarstvo građevina. Ovog puta kad smo dobili svoje ministarstvo, zaista su očekivanja svih komunalaca bila e, velika kako će kako bi komunalne usluge i uopšte rad komunalnih preduzeća koji direktno utiče na zaštitu u životnom sredinu bio poboljšan, kako bi se ta strategija kada je u pitanju upravljanja otpadom donela jedna i jedinstvena na nivou cele države i koja bi bila kompatibilna, da ovo su snimci sa te konferencije, uh -huh. gde je bilo preko 30 komunalnih preduzeća i bili su predstavnici Hrvatske, Crne Gore, Slovenije i e, ministar, e, ministar e, Švedske. E, eh, to je ova slika. To je slika od jutra. To jutros. je od jutra, srđako. Evo, vidite. Konče. Konče. E, psi lutalici. Ovo je slika iz da, slika ištaira, ištaira, da. to je sinoćna slika iz Čajira. I do, vratit ćemo se. Neko je sa nama na direktnoj telefonskoj liniji. Ajde da vas ispoštujemo, pa ćemo da damo tačan znak kada otvaramo, prilike za desetak minuta linije. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Slušamo vas. Zamolila bih gradskog većnika kao bivšeg direktora Medijane da li postoji mogućnost da na neki način pošto ne znam ne znam kome da se obratimo supruga u javnom komunalnom preduzeću Mediana da da se zaposli recimo kao čistač pa eto zamolila bih ga ovako javno da nam tu izađe kao u susreti kao pomoć ka... ne znam već kako. Evo, ja ću našto, ja ću našto da vas pitam, ovaj, da li, kada ste posljednji put postavili nacionalnu službu za zapošljavanje? Pite, nisam vas... NZS, znači, da, kada ste posljednji put nas zaposetili pa razgovarali sa, sa referentom budući da svakodnevno... Pa sad skoro, skoro je javljao se na, redovno se javlja na birovu, Pa eto, skoro je bio... Šta su poslova, bio... Ovaj, kada, kada ste se raspitali? Da. Ja. Evo, odgovorit će Vata Vučković, ali ja ću jednu stvar da skrenem. E, naravno, prepostavim i taj odgovorit će u tom pravcu. Dakle, u Nacionalnoj službi za pošljavanje svakog dana imamo otvorene, otvorene pozije. Sredom i petkom preporučujemo od pola devete da slušate. Dakle, javljaju se Manja Stojković saopštava koje su to zanimenje za koje može se nađe posao. Takođe, ovaj, možete i, ajde, ako ne na internetu, onda na oglasnoj tabli da vidite, a sada da čujemo ovakav vid zapošljavanja, Bato, da, da, javno... Nije, sigurno, da, da, to nije, nije, nije u oblasti... Nešto što je postala, nažalost, nije. prošlost. Međutim, nije nepoznanica, prošlost javno nije nepoznanica i da i dalje ima zapošljavanja koje nije primjereno i nije u skladu sa zakonom. Nažalost. Kako, znate, još uvek, još uvek vlada neko, neko to mišljenje koje je utemeljeno da u javnom sektoru se zaposliti, tu je onda rešena egzistencija i zbog toga je, mislim da kao što sami rekli... Ali čistači rekli, su potrebni, iako su prema tome su ja mislim da to ne vidite, bi trebalo... Ukoliko, ukoliko, su, ukoliko je gospođa u socijalnom statusu, a pretpostavljam da jeste, obzirom da se takva vrsta posla traži, ja bih preporučio da ode do Centra za socijalni rad i sa gospodinem Jovićem dobit će nalog da direktno dođe na 100 sati u medijani da radi, da vide da li im te, taj posao odgovara ili ne. Jednostavno, evo, mi smo imali sada problem, ja sam imao ponovimo tu intervenciju, obzirom da je velika količina lišća na Niškim ulicama, da medijana ima manjak radne snage, te operativne, iz razloga, znate vi sami da je nas nazivi uredba o zabranju zapošljavanju u javnom sektoru, ja. gde postoje određene procedure, kako to treba uraditi, kako, kako zaposliti, kako, kako može se doći do posla. Zbog toga preporučujem da se ode do Centra za socijalni rad, do gospodina Jovića, da se uzme nalog i dobit će nalog za 100 sati. I da, da, vi, da u medijani procene da li može to da radi, da li odgovara verujte, ne ili kasnije. Verujte, prošle nedelje smo tražili 20. 20 radnika, čistača. Tako je za početak e ovaj, 20. Evo bi, slušajte, Biljana, ima mogućnosti. Nije, nije, nisu se javili, nisu se javili. Nismo našli 20 ljudi za čišćenje liša. Tako dobro, drago mi je da Prema smo tome, ovako javno osim ovih, čuli. Osim ovih poslova, postoje poslovi, znate, sada je radi, intenzivno se radi i na zelenilu, na vađenju sadnica iz uh, gradskog rasadnika. Prema tome, preko centra za socijalni rad na 100 sati, to je ista. Uh, Preposebne, nije taj broj popunjen od 20 čistača. Ma čisto. nije, ma verujte, Evo, nije, šanse. nije, treba, treba će možda u ovom periodu i više. To je na 100 sati, razumete, to je taj program socijalni i zaista niko ne želi da dođe u medijani. Tu, meni, medijan, da, da priznam, raduje je kad, kada čujem da, da, da neko želi da, da radi i taj posao kojem smo čuli u Da Znate, medijana... Malo sam se iznenadio, biće, moram da priznam, biće, loptu, ali, uh, draga Biljana, rekao vam je Bata, centar za socijalni rad, predpostavljam da će sati, biti mesta za vas, pa, sati, ono, krenite. Nije poziv samo za Biljanu, ovo je poziv i za odre, o, ostale ljude koji su u socijalnom statusu. Neka ode, dobit će nalog i Centar za socijalni rad, sigurno to ne verujem da će biti neki masovni odziv, ali evo, rekoh vam prošle nedelje, dvadesetak ljudi nismo uspjeli da, da nađemo i da se, da, da se vratimo. Da se vratimo, pa ćemo za 10-15 minuta ponovo da otvorimo telefone za... znate, na tom skupu su je bilo veoma zanimljivih tih priča i jedno, jedna, jedna panel diskusija veoma, veoma uspešna. E, gde je taj komunalni sistem u Srbiji na nekoj istoj visini? Ono što mene posebno raduje kao Nišliju i eto nekadašnjih direktora Medijane, da smo mi napravili jedan veliki iskorak kada je u pitanju primjena tih evropskih propisa i uopšte ja to ne bi vezivo malo za Evropu, obzirom i da zemlje neke u ovom drugom, e, sa druge strane Evropske unije primenjuju upravo ta pravila, navešu primjer Belorusije i tako dalje, gde je upravljanje otpadom rešeno na jedan pravi način i gde se upravo ide e, ka tom cilju gde reciklaža dominira i zaista mi je veoma, veoma ovaj, drago što je Niš i posebno medijana prva napravila iskorak pre pet godina kada smo krenuli sa onom podelom kanti. Upravo takav jedan projekat je podržala švedska ambasada sada, tako da su građani Sremske Mitrovice, Šapca, uh, i Arilja dobili po 7.000 kanti za reciklažu. Uh, kažem, zaista je uh, lepo se osjećati u tom društvu kada vi vidite da ste bili pionir u, neko, u, u nekom poslu što ne znači da tim putem ne treba nastaviti. I opet kažem, vratit ću se na to neko moje razočarenje kada je u pitanju rad ministarstva. Daleko od toga nisam ja toliko ni kompetentan da ocenjujem rad nekog ministarstva, ali to je... To je na neki način bio odjek svi učesnika u, u, u diskusiji povodom stanja u komunalnom sektoru počev od e, cena koje nisu i dalje ekonomske cene komunalnih usluga već imaju neku svoju socijalnu notu što ja e, razumem donekle ali zato se mora naći način kako e, subvencionirati upravo taj nedostatak između te da kažem socijalne cene pričamo o odvozu otpada sada smo se samo ka tome što ne znači na ostale cene da nisu i one u nekoj ravnoteži toj ekonomskoj. Tu se su, čuli su se predlozi nekih rješenja da je bez određenih subvencija da li lokalne samouprave, da li uopšte republike, ta situacija ne može biti da, da se mnogo poboljša. Zašto vam ovo kažem? Vidite da u, u Srbiji, Upravo upravljanje otpadom je rešeno samo u par gradova. U ostalim gradovima to nije rešeno. Opet je moje zadovoljstvo bilo time veće što je niš od jedne deponije koja je bila, odnosno od smetlišta koje je predstavljalo jednu, da tako kažem, ekološku opasnost, upravo je medijana i management medijane su radili mnogo toga da ta naša, naše smetlište sada preraste u jednu, da tako kažem, uređenu deponiju nije ona još uvek sanitarna, ali svakako je veliki, veliki korak grad Niš uradio kada je u pitanju upravljanja otpadom, što nije dovoljno. Znate i sami da nisu obuhvaćene još tri opštine e, sa rec, ovim podelom ovih kanti i U razgovoru sa direktorom Pavlovićem mislim da će do kraja meseca građani Niške banje dobiti kante za selektovanje otpada, a da ćemo već naredne godine pristupiti eto, jednom kandidovanju da li projekta ili ćemo vidjeti sa sekretarijatom za zaštitu životne sredine da se u budžetskom fondu za narednu godinu nađu sredstva i za opštinu Pantelej i e, Crveni krst kako bi kompletan grad bio pokriven upravo, upravo ovim kor, e, kantama za selektovanje otvora. Koliko je medijane to isplatilo da jednom u dve, tri nedlje, mesec dana kamion obilazi domaćinstva i sakuplja taj... Znate, e, odlično ste pitanje postavili. E, znate, isplativost. Mi ne možemo da gledamo sada isplativost samo u tom delu. Zato sam rekao, ti ekonomski parametri, oni moraju da, da ne ugroze poslovanje medijane. Zbog toga treba tražiti izvore. Zaštita životne sredine košta. Ja stalno kažem da komunalni red, komunalni red košta, ali komunalni nered košta i je skuplji. Prema tome, dajte da bolje uredimo taj sistem onako kako valja, kako ljudi iz medijane znaju to da rade, pokazali su da znaju, a da e, pritom ne ugrozimo, ne ugrozimo e, socijalni status građana. Znači, mora u gradskom budžetu da se nađu određena sredstva za subvencioniranje te delatnosti, jer verujte, zaključak svih sa e, ove, ove, ove panel diskusije je bio taj da će otvaranje poglavlja 27 na putu kao u Evropskoj uniji biti možda i jedno od najtežih poglavlja koje trebamo da ispunimo, a to pokazuju iskustva ovih država koje su već primljeni u Evropsku uniju, tu prvenstveno mislim na Republiku Hrvatsku, gdje su najveće probleme upravo imali kada je u pitanju poglavlje koje se odnosi na zaštitu životne sredine. Da rezimiram, znači bez subvencioniranja, bez jedne jake podrške i lokalne vlasti i republičke vlasti kada je komunalni sistem u pitanju, mi ne možemo očekivati bolje rezultate u upravljanju otpadu. Bato, pa to, a bez promene svesti i odnose hm, prema životu i sredini vidite. i podizanje nivoa komunalne kulture... Kada je svest u Daću vam i tu odgovor. Vidite, to je, da kažem, komunalno uh, neadekvatno ponašanje se odnosi na nekih 10% do 20% naših sugrađana. 80%... Ja mislim i manje. Ja neka, mislim neka, mi manje. Bude, neka bude ova cifra. Nek neka bude 10% u afonu. Neka bude 10% do 15%, ajde, da ne licitiramo. Ali verujte, evo ovakvih konjskih zaprega u Nišu, pa nemate više od 20%. Izvinite, molim vas. Moramo da kaznimo te ljude. Ne da ih kaznimo, da ih ugrozimo. Jednostavno, zabrana, stupa na snagu, ne možete da se bavite tim poslom, dobit ćete, ne znam, tri cikle, zaposlićemo vas negde i tako dalje, ali ne možete da ugrožavate uh, sliku grada na taj način. Jel, jel da? Koliko ima tih ljudi koji odlažu nepropisno odpad? Pa verujte, 10 do 15%. I oni čine, čine problem uh, svim ostalim građanima. Dajte da takve ljude sankcionišemo. Jer tako, šta to znači? Znači pojačan rad inspekcijskih organa na svim nivoima i jednostavno, ja nisam poborni kazni, ali one ko se ne ponaša kako zahtevaju i urbana pravila života u gradu, treba da pretrpi određenu kaznu. I još jedna stvar koja je sa tog skupa ovaj, izašla kao jedna, jedan zaključak, a to je da edukacija, znači od najmlađih nogu, što je to u nekim preduzećima prevenstva medijani je to krenulo. Ovaj, od one azbuki reciklaže do evo sada ekolovca i ekoheroja od najmlađih treba krenuti i mislim da je to i da smo tu na dobrom putu ali da ne bismo otišli samo komunalije ne predstavljaju samo, samo, samo komunalnu odnosno ovaj komunalni otpad u Nišu imamo problem obzirom da sam eto za Samo trenutak, samo trenutak, problem pasa lutalic, je li tako? Pa dobro, da I, i, pa... i o tome ćemo da govorimo. Ajmo sada da da vidimo, jučer nas je obradovala vest. Mi smo to najavili. Bilema gošća, gospođa Tatjana Radić iz Javnog zelenila, pa smo govorili o onome o čemu pričamo tokom čitave godine, a to je jedna borba za što zeleniji Niš. I u ovoj mm. godini oko 700, mislim više od 700 sadnica žbunastog bilja posađen u Nišu i ta priča sa daljim ozelenjavanjem Niša bit će nastavljena. Čajer ima potpuno, aj kažemo, novo, lice, novo lice i to novo lice, ovo će tek biti novo sa zajedno deseta godina kada to malo podraste, a sada pored Kea, tamo u Gavoračke reke, posjećene su nove sadnice, ukupno 150, ali mene raduje i odziv društveno odgovornih kompanije. Predlažem da vidimo priču i nekako da se nastavimo nju i uđemo u drugi deo ovaj, našeg razgovora, a to je da nam niš bude, jel da, zeleni i čistiji vazbog. Da niš diše. Da niš diše, ajmo tako. Četrdesetak novih stabala raznoraznog drveća u buduće će krasiti Kej Gabrovačke reke u blizini takozvanog Tutinog igrališta. Radnici Medijane užurbano sade mladice, a sve to dao je akcije Neka nijež diše koju organizuje ovo preduzeće u saradnji sa Banke Radiom i društveno-odgovornim kompanijama. Mi smo uvek tu, kada neko ima inicijativu i kada neko hoće nešto da uradi, bilo je u Trupalu, su se organizovali. Zadnja akcija koja je bila, bile je očistimo reke i jezera, gdje je baš Gabrovačka reka čišćena. Dakle, mi smo tu da damo logistiku, u ovom slučaju smo dali, dali ljudstvo, od nas su kupili ovaj sadnice, što je jako bitno i mislim da će ovaj potest pored Gavrovičke reke potpuno drugačije da izgleda za par godina. Ove prošle godine medijana, ali i društveno odgovorne kompanije zasadile su oko 1500 stabala. Mi kao medijana e, smo ne samo raspoložni, nego i dužni, ne samo da čistimo grad, nego i da, kako kažem, učinimo grad lepšim i što se tiče kiseonika, tako da smo prošle godine zasadili 850 stabala, a ove godine nam je u planu 460 stabala plus ovih 170 plus nešto što same nevladjene organizacije rade, tako da, da, da možemo da dođemo prošla i ova godina, da dođemo do jedne impozatne cifre od 1500 stabala. Putem ove akcije biće zasađeno 170 novih stabala na pet lokacije u gradu. E, to je jedna stalna borba, stalna borba i svakodnevni apeli da čuvamo zelenina, da sadimo, da svako od nas a ako ima neko parče slobodno prostora u dvorištu zasadi neku biljku da je nego je čuva, a on u gradu takođe. O, ovo me raduje ja, jako, mene je ovakve priče. je jedna akcija, znate mi, pff, jednostavno zelenilo i treba zanavljati iz godine u godinu. Znamo kako nam je, e, pogotovo zbog nekih tu, da kažem, ne klimatskih promjena, već promjena kada je u pitanju izbor energenata za zimu, pa znate sami da smo imali prošle godine ovako, ne samo mi, nego u celoj Srbiji se to desilo, e, povećanje zagađenosti u vazduhu, razumete, upravo zbog, možda, u tom zimskom periodu. U nekim pricima, tokom zime, i šest ovo, puta je bio prošle je, godine zagađeni vazduh od oblativa, od ali je neka sreća da se to dešava u nekim pikojima, 3, svako, pika kada je tiho vreme. Tako je, svako stablo, svako zasađeno stablo, stablo je tako povećava taj naš kapacitet gradskih pluća kako bi nazvao svaki park je jedno jedno plućno krilo prema tome ovo je predivna jedna akcija i treba pozdraviti ovakve korake prvo odgovornih kompanija koje zajedno sa Medijanom rade ovaj posao prema tome tu nema reči i samo treba tako da se nastavi Dobro, 4150703, otvaramo telefone za direktna telefonsko uključenje, samo izvolite, ukoliko imate neku pite, neku sugestiju, neki dobar predlog, a predlog sviže i sokaka. Kako se čuo, ču, Bato, uključeni ste u to udruženje i jedan od osnivača. 100 kila papira za jednu sadnicu, je li to tačno? Tako je, jedna, jedna ideja koju smo, koja će biti na jednom višem nivou, ali mi visokakad ćemo krenuti sa, škol, sa školama. Mislim da će prva škola biti ovde Kole Rašić, obzirom na sa sam ovaj razgovor sa direktorom i da se on složio da kroz jednu akciju, eto, 100, 100 kila papira za 100 stabala, deće, svake ško, želimo da uključimo škole, naše udruženje zaista nije nešto veliko, pa ne smemo da obuhvatimo obuhvatimo ceo grad, ali eto, to je možda apel i drugim udruženjima da se, da se priključe toj akciji, da obezbeđenjem 100 kg papira odruženje podari sadnicu, sadnicu školi. Jel da? Ja predpostavljam da će to biti ne samo više struka je korist, prvenstveno u tom edukativnom procesu, jel ako deca shvate Jel tako da od tog jednog stabla se pravi 100 kila papira i da smo mi uštedili jedno stablo Uh, jel tako, koliko smo prikupili stari papir. I ja eto, to je jedna ideja. Mislim da će krenuti već za jedno desetak dana, da ćemo uh, do nove godine, eto, obzirom da je, da je vreme sadnje, uspeti da zasadimo tih sto stabala na području Palivove. Dobro. Napredujemo, ne tako brzo kako smo željeli, i po pitanju, ajde da kažemo, plemenjivanje grada, po pitanju zelenjavanja, po pitanju komunalne higijene. Tu i tamo ima napretka, ali smo konstatovali da kako vi rekao ste, od 10 do 15, ja su usuđujem da kažem možda i manji procenate Nišlija kvari tu komunalnu sliku grada. Samo odekvatne sankcije. I stavlja nas u taj rang najprljavih gradova sa, sa okolinom. Pa svakodnevno smo svedoci, ujutru osvane čist grad, već u popodnevnim satima, eto i ponovo komunalci. Šta ste vi kažete? Pa, Prvo što pređemo na temu Cijelostali cijeli. Pa želim sam da kažem, eto imamo, ne znam kol, kakav vam je koncept daljih pitanja, ali jednostavno, obzirom ova preduzeća o kojima na neki koncept način... Koncept pitanja je psi lutalice i javno-komunalni sistemi. Sa posljednjih okay, akcentom na red, Goricu. U reći, u reći. Eto, eto. eto. <laughs> Dobro, onda možemo uklopiti temu. Onda ćemo malo sačekamo, a sad... daćemo prednost našem da, gledacu. Hvala, izvolite. Halo Žiko, dobro jutro. Dobro jutro, Zlatka. Veliki pozdrav tebi, a još veći Baci. Pa a, zadovoljstvo je slušati ga, Ko, sa koliko ljubavlju, sa koliko želja, a, kad a, gostuje, želi da ovaj grad stvarno bude grad koji će da diše. Pa to je, a nemam ništa da dodam, ništa da oduzmem, sve ono što je gospodin Bratislav Učković ovog jutra rekao. Ali, Žiko, kažeš da mi treba, koji imamo dvorišta, da sadimo drveća zelenilo. Pa, Žiko, ja sam zvala vašu televiziju da dođete i da snimite kako sam ja dvorište zasadila ritujama. Ima mi zar, ka, rovno pa drveće. Pošaljite nam na mail da se oniš švidi Kako ste vi to sredili? Ili vi da se slikate? Čekaj, e, može Žiko, tako? sad je jesen, sad sam u Radovima kad bude proleće, ali sada, Žiko, saslušaj me dobro, ja sam zasadila tuje, ali komši je to smetalo zaboga u mom dvorištu, pa se dosetio da isprska totalom i sad što ih je uništio, nego što je i moja unuka otrovala se, rukicama je pipala dok sam ja nešto drugo radila i šta vi sada da kažete kada mi smo takvi ljudi koji ne volimo prirodu, koji ne volimo uređenost i upravo je Bratislav Učković kad kaže mi treba da se promenimo mi kulturu, zato se zalažem za veće kazne ma nema 50 i 100 dinara pođem za Gadžihan ispred ovaj, gde čekam autobus za Gadžihan tu je katastrofa, tu su pikavci, prođu iz medijane očiste, gospodje puše če, i bacaju pikavac. Pa naš kazne, samo kazne mogu nas da dovedu red. Svako dobro i sve najbolje. Sve najbolje. Ja stvarno ne mogu da, ne mogu da razumem vatu kada kad čujem ili total kao što je sada gospođe rekla, znate, ili sad nova moda se buši burgijama drvo da mi se osušilo. Znate, ako možda pola minuta da vam kažem to je jedno jedan razlog. Ja ne mogu da da verujem. Vidite, ta neka negativna energija koja kod nekih ljudi postoji. Ja sam razgovarao sa ljudima koji su iz te branše, Dragana Vukadinovića, znate, našeg poznatog psihijatra. Ja bi nam gost najverovati sutra ili preko sutra. E, eto, Dragan, razgovarao sa Dragana. Razgovarao sa, uh, uh, sa jednom osobom koja je također dosta zna u tom, da že ljudskom eto psihologiji ljudi gospođom Tanjom Svetković vrstnim ovaj a, terapeutom a, psihoterapeutom i razgovaraću sa njima Znate, prošao sam ja te neke edukacije kada je u pitanju i kroz školovanje i tako dalje, ali ta vrsta nekog, da kažem, emotivnog vampirizma koji postoji kod, kod ljudi je zaista ta negativna energija. Ne znam zbog čega je to, pa valjda svi želimo da nam bude nešto lepo. Zašto na sve nešto što je lepo nalazimo neku neku manu. Uvijek nađemo nešto. Verovi, ne, bili ste svedoci ove ovaj kad smo renovirali česmu na Svetniku. Tu opet se našao neko kao, a, ma nije to dobro. Ne, to je bilo, znaš što je bilo Renoviraju, evo ih ponovo peru pare. Jeste čuli za... Evo ih ponovo peru pare. A mi se snalazili, a mi se snalazili, ovaj donese, donese tamo malo cementa, donese ovo. Za predstavu... Zana Zamfirović. Zana Zamfirović, I se ljudi naprave u Svetinikovski čest, predstavno, okvoreno, <laughs> imate, hladno bilo, došli ljudi, znate, to sve ta, to sređuju. Da li je to neka naša, neki naš usud, leva i desna strana, da, da nešto uvek ima, nešto što ne valja, a kada vi vidite, analizirate razloge zašto to ne valja, vi ne dolazite do tog pravog odgova, šta je to što ne valja, šta je to što vam se ne sviđa, šta je to što ugrožava sad, e, dobro, ukoliko zaklanja s, prozor, jel' tako, m, to stablo. Uvek postoji dogovor. Uvek dogovor, komšinski dogovor. Tako je, kompromis. Kompromis, kompromis da kaže, ajmo, dogovor. Da nađemo sve to lepo. Je. I da, je da bude lepo i jednom i drugom. Ja sam bio u šoku, pitam me komšin, moj dobar prijatelj, kaže, je li ovo, za je pored jedno lepo zimzeleno drugi rasta, kaže, ej, ako ti smeta, ja ću... I kažu, molim, o čemu mi pričaš? Pa ne, kaže, red je da je, lepo je red, tamo posla ulepšava čitavu stvar, kamo te lepe sreće, još dva, tri drveta da stanu tu da. okolo. Tako je. Pozitiv... Možda bude, kaže, Zat... pa ne znam, mora te pitam, a reku, cepaj samo, pusti ga neka zeleni reku, tu, neka... To pozitivno razmišljenje samo nam daje taj bolji naš osjećaj da, da, ili tako da se bolje osjećamo. Da. Ajmo da. još jednog nišiju da čujemo, ili nekog sa Juga Srbije, možete i vi. Zranja Leskovca, Prokuplja, Srljiga, pa skroz naviše ka severu da se uključite u priču. Slobodno izvolite. Dobro jutro, mm. slušamo vas. Halo. Halo. Halo, u programu ste. Halo, dobro jutro. Dobro jutro i mi vam želimo. S gospodine Žikov, pozdravljam vas i vaše gosta. Zahvaljujemo. I iskoristila bi priliku da se zahvalim gospodinu Pavloviću direktoru Medijane, gospođi Tanji, Olji, gospodinu Vladi, i Ani koji su nam stvarno izašli u susrest i omogućili da Skupština Sanara u ulici Parijskih komune ima lepši zeleni prostor ispred skrade. Naravno, mi se trudimo, ali uz njihovu pomoć nama to ide mnogo lakše. Hvala vam lepo, pozdrav i što više zelenila u Jo, da. E, lepo je, ja sam, ona, ona, ona konišnje, obilazim, obilazim gradu. Zaista je taj, deo drugačije Parijske komune, bio sam, i sve smo i pričali ovako javno kada su radnici Medijana istređivali od semafora naniže prema, prema Nišavi, taj deo, i to jako lepo izgleda, taj deo. Ali koliko se sećam, i tu su neka drveća smetala ljudima, i tu je bilo problema sa, sa sušenjem stabala, Mm, mislim da jeste, S baš jesm. u parijskom komitetu. Znate, kome. ukoliko napravite tu sinergiju između građana i, i, i onih ljudi koji su zaduženi za to i postigne se jedan dogovor, rezultat i ovakve pohvali neće izostati. Prema tome, to je jedini recept i jedini način kako da, da uspemo i da nam grad bude lepši. E, sad ćemo malo zastanemo. Pa imamo li hmm. nekog načina da rešimo problem pasa lutalice? Mi se, ba to, što bi nišli rekli, vrtimo u krug. Povrtimo pa se u krug, međutim, tu rešenja... I to već traje 20 godina, ako ne, to, više od kad sam počeo se baviti ovim poslom, mi imamo taj problem i nekako, nikako da izađemo i godiš, na godišnjem nivou iz gradske kase odu milioni i milioni. 20, preko 20 miliona svaki preko godin odu iz gradskog budžeta i to što se vrtimo u krug, znate, nije to neki nerešiv problem. Međutim, mislim da sada Pa ajde da, da budemo onako umereni optimista. Mislim da smo sada na jednom dobrom putu. Upravo juče smo imali jedan radni sastanak sa predstavnicima, odnosno sa upravnikom kazneno zavoda ljudi iz medijane i normalno grada je tu, tu podršku, mora biti, treba biti učesnik u celom tom procesu rešavanja. E, došlo se do ideje kao i e, nevladina organizacija Help i oni su uzeli učešće u, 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 u tom razgovoru, preliminarnom. Inače, ideja je da se kazneno-popravni zavod uključi u rešavanje ovog problema zajedno sa gradom, da bude partner gradu, kako bi osuđena lica, odnosno na prostoru tamo i kazneno-popravnog zavoda, e, ima jedna jedan prostor koji ne ugrožava obližnja sela, je ja tako, u krugu je kazneno popravnog zavoda, kako bismo tu napravili jedan ovaj azil, odnosno prihvatilište za pse, obzirom da azil kao u terminološkom više smislu je izbrisan iz tih dokumentata, za prihvat negde oko 500 do ofja, bi rekao 500 do 600 pasa. Cela ta ideja je krenula onako slučajno sa, u razgovoru sa gospodinom Panićem, upravnikom Kaznopopravnog zavoda. Vi znate da smo mi imali kao medijane izvanrednu saradnju sa njima, krenuli smo u tom pravcu da e, iskustva Sremske Mitrovice prenesemo i na naš grad. Bilo je tu pokušaja, ja znate i sami, negde na lokaciji u Međurovu da se pravi ta taj jazir za pse, pa je izazvalo revolt meštana. Druga varijanta je bila gore prema Svrljigu, načelnica okruga se veoma založila tada, gospođa Sotirovski, da sa gospodinom Milijom, da, da tu napravimo jednu regionalno prihvatilište za pse. Pa i tu postoje određeni problemi, znate, što u, u formalne prirode u, u, cilju ne, u, ovaj, u smislu nekih zakonskih propisa i to je na nekom, da kažem, na čekanju. To rešenje. Za početak mislim da je ovo realno da naredne godine u ovo vreme, ako se budemo videli, da pričamo o izgrađenom azilu za pse u krugu, u krugu kazneno-popravnog zavoda. Na taj način više struki benefiti bi se postigli počevo od tako, rešavanja tog, tog problema koji postoji u gradu. Međutim, i resocjalizacija tih osuđenih lica koje je također veoma, veoma bitan u tom procesu njihovog prilagođavanja ponovnom načinu u implementiranja u društvenu zajednicu. Također, iskustva iz Sremske Mitrovice pokazuju da veliki broj zatvorenika, kada odslužaju tu svoju kaznu, udomete pse. Razumete, to je, to je, to, juče sam baš bio ovako prijatno iznenađen a, tim iskustvima i iz nekih drugih zemalja, prvenstveno Škotske, gde je taj način utemeljen podavno. Prema tome, ako je to dobro rješenje, zašto ga i mi ne bismo, ne bismo prihvatili? E, sada postoje tu određeni formalne, formalne prepreke od plana detaljne regulacije koji je u toku svajanja na nadležnim organima, je tako da, da te dokumente usvoje. Sve to očekujemo do nove godine da bude urađeno i da već možda tamo sredino meseca bude potpisan jedan protokol između grada i kazneno popravnog zavoda o, na, o na, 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 na zajedničkom nastupanju. Ali ono što bih rekao, to to je da u Niš moramo da napravimo jedno preduzeće koje bi se bavilo samo za Verujte, ne medijana zato što nema kapaciteta. Ima medijana kapaciteta, ali moramo da pratimo i one trendove kako je to rešeno u drugim gradovima. Znate, zoohigijena je malo širi pojam od hvatanja pasa i mačaka lutalica. To bi bilo, ne bi se tu pravilo neko novo preduzeće kako bi se zapošljavali direktori i tako dalje. Ono bi imalo samo jednu funkcionalnu uh, ulogu u svemu tome, kada je, ne samo kad su u pitanju psi i mačke lutalice, već zbrinjavanje i ostalih životinja. Vi imate veliki problem, recimo, uh, na carini kada se neko, neka životinja švercuje, odnosno ne prenosi na onaj pravi način, je tako? Neko treba da prihvati tu životinju, je tako? Da li je reč o papagaju, da li je reč o nekim egzotičnim vrstama što predstavlja carinski prekršaj, je da? Vi trebate da imate jedno preduzeće koje bi se uh, bavilo tim. I ono glavni problem kod nas koji je, koji smo odavno detektovali, ali također bez kaznenih mera, ne možemo da, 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 da sprečemo taj problem, a to je problem vlasničkih pasa. Pas nije igračka. Da ga kupite detetu, pa ga se dete izigra, malo s sa njim, a vi ga onda izbacite na ulicu. Ako se odlučujete da uzmete psa, onda je to jedna obaveza koju svako od građana treba da, da, da ispoštuje. Prema tome, glavni problem nama sada trenutno ide upravo od tih neodgovornih vlasnika pasa. Da čujemo pitanje, pa ćemo lagano se vratiti. Možda ima pitanje upravo veze sa ovom Molim temom. Dobro jutro, izvolite. Please, Jasne. A ne, ne, to je telefon. Dobro, okay. ja sam odužio malo ovu priču, ali ne, ne, ne. verujte, boli, ovo, bravo, je, ovo je veoma e, bitno da, da bismo a, razjasnili stvari, da bismo razjasnili stvari, jer mi moramo da, da, da pogledamo istini u oči. Uh, mislim da u gradu postoje toliko udruženja sada koja se bave zaštitom, Jasne, zaštitom i životne sredine i pojedina društva za zaštitu životinja. Mi imamo izvanrednu saradnju sa ljudima iz društva za zaštitu životinja, ali... Uh, moramo zajednički da utičemo svi na, na vlasnike pasa koji se neodgovorno ponašaju. Da uz proces, radno. ovaj proces sterilizacije i čipovanja, razumete da polako za jedno četiri do pet godina mi rešimo taj problem. I kaže se, ljudi ovdje u studiju kada smo govorili na tu temu su... M, čini mi se jednoglasni da svi psi treba da budu evidentirani. Tako je. Tako. Dakle, da se zna imi prezime, ko je vlasnik, da budu čipovani, sterilisani, a da... A, takođe odgajivačnice budu te koje će da, jel da Evo, se čas, bavitim poslom. Evo, malo, malo čas ste videli onu sliku iz Čaira. Verujte, ona grupa, zašto sam je slikao? Pored onog prostora koje smo imamo za, za pse, je tako, grad je uložio sredstva, da li je ta lokacija na pravo mesto ili ne, ali ona postoji. Neko je odlučio da ta lokacija bude tu, onaj ograđeni prostor za pse. Znate gde su uslikani ovi psi? Na prostoru gde se igraju deca. Da, ali Znate, nije to dobro. Pa nije to dobro, obzirom, evo, to je onaj deo od Mostića, e, znači, ka zapadu, kad krenete ovam. Pa, a, a samo od ovog prostora imate na 30 metara ograđen prostor, pa zar nije lakše, obzirom da se tamo postoje određeni uslovi i to je namenjen prostor za to. Upravo zbog toga sam slikao... Ne znam kako će situacija biti. Nadalje, pa pre nedlju dana, radio sam stop svi na sportu. Tu su bili neki psi lutalice u čiru. Kako se ona, deca, izigraše sa njima. ima, ima je, izuzetak, ima trenutaka. Priroda čini svoje kad krene teranje. Znaju da budu i drugačiji. Međutim, generalno, nekako su se saživeli sa nama ovi psi lutalice. Iskreno da budem. Mislim... Evo, ja sam gledao ono, deco je kam, deco... Pogledam, kaže, ne, ne, kaže, ovo su ovi iz Čeira. Osim mi kažu, znamo ih, mi kaže, neće, igraju se deca sa njima. <gled> znači, da, da, da ne budem pogrešno svačen. I ali, ali, ja da ne budem ali, pogrešno ali, svačen, ali, ali, ali evo, imamo te, većih, ih raspoznajemo po gradu. Verujte, mi ja mislim da je ponašanje psa lakše, lakše ovaj, <gled> usmeriti nego <gled> kod nekih ljudi. Hajmo da čujemo, pa Boga mi, dobrim delom ste u pravu, kod pojedinaca, <gled> da, izvolite. Kod pojedinaca, da. Dobro jutro. Dobro jutro u programu ste. Pozdrav, Žiko, tebi i gostu. Hvala. Molim vas, možda Ljiljana je ovdje na telefonu, možda ovo nije tema. Dajte, molim vas da zakrpimo ove tri rupe od Salvadora Ljedea. Mm, Znam gdje je to kad se izlazi. Iz Milentije Popovića kac, koja seče Patrisa Lubumba, je li tačno? Možda Salvadora Ljedea, Žiko. Znate, Salva Ljiljana... Salvadora Ljedea. Korak sam ispred vas. Već sam to prijavio i registrovao i založio sam se. Znam tačno gdje i šta je, Miljana. Da slušaj me, Žiko! Ispred uh, Salvadora Ljende. Milen je popuće Salvadora Ljende, znači, ali to to? tri rupe, Žiko. Tri rupe nisu zakrpljene, Žiko. Ogromne rupe. Dobro rešit ćemo problem, hvala, lepo, A evo i tu je Bata. Da, okej. Okay. Dakle, to, to je, pored sloginog igrališta, Milentije Popoviće kad se izlazi na, i seče Salvador Aljendija prema prema ambulanti Bubanj, zaista, gospođe Ljene, u potporu... Znate, nije, postoji, postoji u mnogim sokacima takve, ta, kažem, ulicama, ja ih zovem sokake naše. To je prometno. Jeste, ambulanta. prometno, prometno, sigurno, i treba to uraditi. Ja ću pre, preneti pomoćniku gradonačnika, obzirom da je on zadužen za, za taj deo posla. U mojoj ingerenciji su ove druge komunalne komunalne preduzeće, ali nadam se da će to Miloš Milošević već... Nije loše, već, već, smo, već smo registrovali, prijavili također, Bilo je probleme na ulazu sa Ladro iz Vojde Putnike, tu je zakrpljeno, međutim, ovamo se umeđu... Pa, to je tako. Znate, Jedno se... zakrpeš, drugo se otvori, tako to Tako to je, tako je, je. Najbolje jedan... je bilo presvuče je, se ponovo je... i Dimitrovgradske i sve te ulice u tom kraju. Već su nekako zrele za novi asfalt. Mi se bavimo komunalnom higijenom. Imamo još svega desetak minuta vremena, ajme još dva uključenja. Halo, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro zovem iz Niša normalno. Sasvim se slažem sa gospodinom Vučkovićem, jer ja sam jednom prilikom na jednoj drugoj televiziji dala predlog u vezi lutalica pasa i mačak. I rekla sam, i znamo svi, da postoje u drugim zemljama vrlo lepo rešene te situacije. Upravo je gospodin Vučković kazniti vlasnike napuštenih pasa u zemljama civilizovanim te su kazne drastično visoke. Pa ko voli neka izvoli, neka pusti psa. Razumete? Ajde već da sprovedemo nešto na, na tu temu je stvarno puno ih ima. Puno. Prepun je grad i mačaka i pasa, a sve to može da se reši. Nije teško. Zahvaljujemo. Hvala. Absolutno, to je ta ista, ista tema o kojoj mi pričamo. To je, znači, je, registracija svakog psa, je li tako, kroz ovaj proces čipovanja i sterilizacija i problem će biti rešen. Dobra ideja je bila za zadušnice što su oslobodili parking prostor za parkiranje. Tu je bilo komentar ako niste čuli. Jel <hle> <hle> jeste čuli? Pa bilo e, svega. i svačega. Ali, ali dobro, Znate, rasterećeno koliko toliko je, i nekako ulazimo vidite, u tu, tu priču vidite, sa Goricom. Mislim, da ove godine, ove godine kada su sve zadušnice bile, da je bilo mnogo manje kolopsa nego što je bilo u prethodnom periodu, upravo onaj prostor koji je raščišen, ona, da tako kažem, pod navodnicima utrina koja deli ova dva dela groblja, je bila raščišena, omogućena je ljudima da se parkiranje i mislim da zaista nije bilo on, onolike gužve. Jeste bilo gužve, zadušnice tako prikupe veliki broj ljudi, ništija na, na, na tom prostoru, ali mislim da ovog puta, eto, ta saradnja, horizontalna saradnja javnih preduzeća može da, da da rezultat. Inicirali smo to iz gradskog veća, ljudi su prihvatili zahvalnost ljudima iz Medijane, koji su zaista uložili maksimum, iako to nije u njihovom planu i programu, uradili su to i rešen je problem. A problem se nije rešao u kontinuitetu kada je reč o stanju novog groblja, šišana je trava, Bilo je više akcije, angažovanje na 100 sati, pripomogli su ponovo suđenici Niškog kaznenog popravnog zavoda i na to su imali ničlije najčešće primetbe. Na stanje zelenila, korova, trave, održavanje, tamo su jedan kraj očisti, dođe na red drugi, jeste velika površina. Možda, možda možete vi kao gradski većnik da za narednu godinu možda malo drugačije uredite, Gorice vidite, nema kapaciteti vidite, to da radi, u, definitivno. U toj jednoj transformaciji, transformaciji rada Gorice, znate u kom je problemu bila Gorica, došlo je do jednog, da, tako kažem, formalnog propusta, obzirom da u Gorici sada u onom aktu o sistematizaciji vi nemate predviđeno uređenje zelenih pevršina, pa mislim da je iz same one, onog registra delatnosti to ukinuto. Mi moramo to da, da rešimo na jedan način. Ili će se taj po, prostor poveriti medijani, ili će to raditi Gorica. Moje lično mišljenje je da kompletan taj prostor treba da uređuje je ono preduzeće koje uređuje zelenilo. Vi sada imate jednu odluku koja kaž, kazuje, odnosno neki dogovor tamo, ne znam, da površine koje su preko 3 metara na groblju, pričamo o groblju, uređuje medijana. A da površine manje od 3 metra uređuje Gorica. Sa uzećete metar, dovešete geometra tom, da merite. Ovo je to 3 je metra, ovo je 2 zapeta, to je, to toči medijana. To je jedinstven prostor i on ne može da se deli i tu more jedno preduzeće to da radi, da preuzme odgovornost. I šta je nama problem? Zašto ja uporno insistiram na podeli nekih delatnosti? Vi ovako sada, Uh, imate da, recimo, jedan direktor treba da snosi odgovornost za sve oblasti, i kada je u pitanju zeleni ili odvoz higijene, i dimnjačarske usluge, i higijena, i tako dalje. Pa verujte, ne može taj tim ljudi da, da, da prati sve te oblasti, da budu kako valje urađene. Ja samo navodim primere drugih gradova. Ako je nešto dobro u Beogradu, ako je nešto dobro u Novom Sadu, pa zašto ga ne primeniti u Nišu? Znam da nije politički trenutak možda praviti pa, što, sada nove firme i tako dalje. što vas prekidam, ali kada uvek to pomenete, uvek asocijacija ne. za mnogi u nišu jer se to zlopotrljavalo pravljenje novih firmi Evo, i zapošljavanje. Novih firmi zapošljavanje u početku, Verite. dakle, kada bi se sve to razjedinilo, podelilo, ali da ostane da. isti broj zaposlenih isti broj... to ima smisla, ako to postaje poligon za partijske zapošljavanja kao što I vidite, je bio slučaj imate, imate, i... imate titulara odgovornosti onda će taj koji održava groblje, ako to bude Gorica da održava, ne samo novo groblje šta nam je sa starim grobljem ovde Pa ne možemo tako da dozvolimo da u crcu niša bude ovo i da niko nije nadležan za to. Znači ja se borim upravo upravo zato, Zbog toga treba promeniti neke odluke, pa možda ići i dotle, da zelenilo, kao što je u Novom Sadu, bude posebna firma, posebno preduzeće. I vi ste mi odgovorni, jel vi ste odgovorni, ne meni, nego građanima niša, zašto zelenilo ne funkcioniše ili funkcioniše. Prema tome, ovako u okviru, vidite, reći ću tu obzirom da sam dugo godina u medijani, Medijana je nastala 90. godina, kada je grad imao druge potrebe. Mi moramo da pratimo sada i vreme. Grad ni sada ima 300.000 stanovnika. Tada, kada je nastajala medijana i kada su sve te delatnosti bile u medijani... Tu reformu tu, je sprovodio Lakićević, sećam se. Je vidite, tako tada je bilo moguće... Objedinjavanje. Vidite, prvo da pođemo i od tih političkih nekih razloga, je tako? Bio je jednopartijski sistem, da. mogli ste da dogovarate tako, tako i... Ali ono što je funkcionalno i koje su potrebe bile tada... Potrebe zaista nisu bile da, da, da imamo Ali u ono vreme ono je bio korak ispred. To je bio korak ispred, to je... slažem se. U, u, tom trenutku, ali je grad ništa da imao 150.000 stanovnika. Vi sada imate, je tako, nove bulevare, imate veći broj, drugo, eh, organizacija, samo organizacija grada je drugojačija nego u to vreme što je bila. Da. Gra, grad je, imamo 68 sela, jer ti ljudi u selima ne zaslužuju da imaju, da neko preduzeće vodi računa o njihovim grobljima o njihovim ulicama, je li tako? Ukoliko su poredski obveznici, oni zaslužuju da imaju isti onaj tretman kakav imamo i u gradu. Prema tome, upravo Ta reforma komunalnog sistema je neophodna da se uradi, da li će se to uraditi dok ove godine ili naredne, ali to nas očekuje. Moramo da podelimo odgovornost, svako da bude odgovoran za ono zašto je zadušen. Goš je već stigla, <kluh> a pričat ćemo o, o aktualnostima iz opštine Gađin Han. Samo u nekoliko rečenica, da li strategija oporavka Gorica ide po planu, evo imamo sada novog vede direktora Gorice, gospodina Dragana, Dragana Stevanovića. U onom finansijskom smislu mislim da je to dobro. Međutim, i tamo treba neke navike da se promene i mislim da neka, neka vrsta novog menadžmenta u tom smislu, novih nekih poslovnih ideja, treba da bude nosioc tog daljeg razvoja Gorica. Zašto kažem to? Mislim da Gorica u narednom tom periodu treba da pokrene jednu inicijativu za izgradnju nove kapele kako bi na taj način e, povećala svoje kapacitete, kako bi omogućila svim privatnim preduzetnicima koji se bave pogrebnim uslugama, uslugu e, koju predviđa uredba vlade kada je u pitanju, da tako kažem, e, tretman pokojnika, gde svaka ta preduzetnička radnja treba da ima prostor za smeštaj pokojnika. To Gorica može da preuzme i da ostvari jednu dobru saradnju. Također, dalje, korak gdje ja to vidim je proširenje njihove delatnosti, pripajanja vrežinskog groblja u sistem redovnog održavanja, pripajanje komrenskog groblja, suvodolskog, odnosno brzobrodskog groblja i jedna veća saradnja sa gradskim opštinama obzirom da su one zadužene za uređenje ovih seoskih grobalja, da Gorica preuzme i taj deo, taj deo posla na onaj pravi način kako se to radi Do sada to, nažalost, nije bilo, nije bilo dobro, ali treba promeniti neke navike. Hajdemo prokomentarišću jednu fotografiju. Gospodin nam šalje fotografiju. Je simpatično, a komentar jeste, kaže, poštovana TV Zona Plus, od koga se može dobiti dozvola za seču ovog drveća? E, sad molimo sliku. Fotografiju kaže, potrebna su mi drva za ogrev, a da se ne bi je zidine naše tvrđave, vaš komšija trša. Dakle, skrenuo je pažnju na još jedan problem, a to je da podhitno u najskorije vreme moramo da krenemo u rekonstrukciju zidina Kniške tvrđe. Znate kako, prošle godine, odnosno pretprošle godine smo zajedno medijane, zajedno sa alpinističkom klubom, sa gospodinom Gejom, i o mladincima tog kluba. Radili smo upravo na uklanjanju ovakvih... O kiselo drva ako se... A, ne, ovo je Paulonija. Ja mislim da je Paulonija, obzirom da ona brzo raste. A gdje je brzo... ona na Ne, zidine. ne, pa ide zašto, to se raz, raz, raznese. Što ja pretpostavljam da je, da je tako, bar vidim. Zato što za dve godine nemoguće da bilo koje drvo poraste ovoliko. Pre dve godine je čišćena tvrđela od, od tog rastinja. Prema tome, eto, jedna akcija koja će, eto, ja, ja ću je po, pozvat ću gospodina Geja. Znate, nezgodno je to ona platforma do nekih ovih, kako se zove, visine koje ras, raspolože medijana ne može da dosegne, pa zato mislim da i alpinistički klub trebamo da uključimo u, u, u ovaj deo da nam pomognu svojim iskustvima i oni vlasta, safari, klub i tako dalje. Dobro. Organizovat ćemo već ovo, već možda do kraja, dok je ovo lepo vreme, pokušat ćemo ovo da saniramo. Ja ću se, predložiti. Vrati smo se na početak priče na reciklažu. Zahvaljujemo. A o reciklažu se lepo. malo bora čorba da priče, ali može i riblja čorba. <laughs> to je tako. najbolji promoter. Najbolji promoter reciklaža je upravo on. Hvala, Bato, na gostovanje. Hvala vam. Malo muzike, pa onda predsjednica opštine Gađenhan Hanu studiju.